Selektor atletske selekcije Srbije Edin Zuković rekao je da je reprezentacija na svetskom dvoranskom prvenstvu u Beogradu imala rekordan broj ostvarenih normi i učesnika i da je ponosan na sportiste i njihove trenere koji su sebe stavili na svetsku atletsku mapu. Istakao je da je svetska atletika ocenila da je to najbolje dvoransko prvenstvo sveta ikada organizovano i da će Srpski atletski savez i država od te organizacije imati podršku ako se odluče da budu domaćini još nekog velikog takmičenja. Komentarišući nastup Elzana Bibića u trci na 3000 metara i činjenicu da mu je finale izmaklo za 51 stotinku, selektor Edin Zuković ocenio je da 23-godišnji Novopazarac iza sebe ima dosta takvih trka i da je po mišljenju stručnjaka uključenih u rad s njim bilo realno da se u finalu bori za mesto među najboljih 6 ili 8. Da li je neiskustvo malo, da li je trema, da li nastup pred domaćom publikom doveo do toga da ta želja koju ima da se pokaže najboljem mogućem svetlu dovede do toga da bude prvi ispod crte, ne znam, ali jedno veliko novo iskustvo za njega, nije kraj, očekuje nas još dva velika takmičenja na otvorenom ove godine, svetsko prvenstvo u Oregonu, prvenstvo Evrope u Nemačkoj i u Minhenu, sigurno da Elzan Bibić i dalje ima najveće moguće ambicije i da juri jednu od medalja u disciplinama koje odaberemo. Sjeničani Nasmir Kolašinac bio je 11. u bacanju kugle hicem od 20 metara i 64 centimetra. Momak je 21.06 bacio na beogradskom indoor mitingu 11 dana pre svetskog prvenstva. Vredeo je mnogo u prvoj seriji 20.64, otvorio takmičenje kao nikada do sada, tako da verovatno i on malo podlegao atmosferi. Svi su naši sportisti onako komentarisali da nikada, nikada nisu imali podršku na nekom velikom takmičenju kao što su sada imali. Arena je dupke puna bila, arena je navijala za svakog reprezentativca i sigurno da su u tom trenutku se osjećali posebno i da su verovatno u nekim trenucima probali da daju mnogo više nego što vrede. Neki su iskoristili to, neki nisu. Apsolutna heroina Ivana Vuleta koja je odbranila svetsko zlato u skoku u dalj. Znali smo da puno vredi, vredi možda čak i više nego što je to 7.06. Međutim, svetska medalja, odnosno svetsko zlato i odbrana svetske titule iz Birminghama se piše. Na takmičenju gde su srušena dva izjednačen jedan svetski rekord, Zuković je ocenio da se niko od reprezentativaca Srbije nije obrukao, da su Lazar Anić i Milica Gardašević 8. i 9. na svetu u dalju, a Boško Kijanović 10. na 400 metara, da je Angelina Topić rođena 2005. potvrdila veliki potencijal, a da je broj ispunjenih normi u sprintu, preponama i produženom sprintu potvrdio da dvorana na Banjici daje rezultate. Izrazio je žaljenje što je povreda sprečila Armina Sinančevića da se takmiči i možda bori za medalje u bacanju kugle, kao i što je zbog boginje izostala Ivana Ilić. Imamo jednu generaciju koju predvode Milica Gardašević i Elzan Bibić, koji su 98. i 99. godište i završavamo sa tom Angelinom koja je 2005. godište, što znači da smo povezali generacije, što znači da imamo budućnost, što znači da se u narednim godinama možemo nadati velikim rezultatima naših sportista, posebno na otvorenom kada im se pridruže i Marija Vučenović, svetska šampionka juniorska Adriana Vilagoš i još puno takmičara koji čekaju svoju šansu da se pokažu na velikoj sceni.